I pozdrav svima, dobrodošli u novu lekciju. U ovoj lekciji ćemo govoriti o kompleksnim brojevima i kompleksnoj ravni. Rešavat ćemo zadatak gdje je potrebno da predstavimo neke brojeve u kompleksnoj ravni. Inače, kada predstavljamo kompleksne brojeve u kompleksnoj ravni, vodit ćemo računa da se realni brojevi nalaze na x osi, odnosno da imaju x koordinate, a imaginarni brojevi kompleksnog broja će se nalaziti na y osi i imaće koordinate po y. Tako da kad ovdje imamo zadatak pod a, c jednako 1 plus 2 i, zapravo će realan deo tog našeg broja x biti jednako 1, a imaginaran deo y će biti jednak 2. To je ovaj deo kod ovog slova i. I bukvalno da bismo predstavili ovaj kompleksan broj c jednako 1 plus 2 i u kompleksnoj ravni, potrebno je da nađemo gdje nam je to po x koordinati 1, a po y 2. Ja mogu ovdje da uzmem da iscrtam neke koordinate, recimo 1, 2, 3, 4. Isto mogu i po y 1, 2, 3, 4, na primjer. I onda po x je ovdje jedinica, a po y dvojka, samo povežemo i spojimo i dobijamo da je to taj prvi kompleksan naš broj 1 plus 2i. Sad imamo situaciju da nam je c jednako minus 3i. Ovdje imamo situaciju da nemamo realan deo kompleksnog broja, tako da je on jednak nuli, a imaginaran deo kompleksnog broja će biti jednak minus 3. Znači, bukvalno to kad rešavamo i kad tražimo taj broj u kompleksnoj ravni, zapravo on će se nalaziti na y osi. Dakle, imamo ovdje minus 1, minus 2, minus 3. X je jednako 0, y je jednako minus 3. To će biti ova tačka ovdje. Znači, imamo da je to taj broj c jednako minus 3i. Sljedeći zadatak je c jednako 4. Ovdje imamo obrnutu situaciju da nam postoji realan deo kompleksnog broja da je 4, odnosno x ta koordinata je 4, a y, odnosno imaginarni deo, je jednak 0, jer ga nemamo tu slovo i u ovom kompleksnom broju, i bukvalno to crtamo tako što ucrtamo koordinatu 4, 0. Dakle, ovo je koordinata neka, da kažemo, 4, 0, ona se nalazi ovdje. Dakle, to je c jednako 4. I posljednji zadatak, ovdje piše minus 2, minus 3, ja bih možda uradio, ajde neka budu ako minus 3, minus 2i, malo da promenimo. Recimo, to bi značilo da je x ima koordinatu minus 3, a da y ima koordinatu minus 2. Ajmo po x-u da nacrtamo gdje je minus 3, dakle minus 1, minus 2, minus 3. Po x-u je ovdje, a po y je minus 2, to je ovdje. I samo da spojimo te dve tačke, dobijamo u preseku ovu tačku sa koordinatama minus 3, 2. Dakle, tu je taj kompleksan broj c jednako minus 3, minus 2i. To je to što se tiče ovog zadatka. Ne zaboravite da lajkujete ovaj video, da se pretplatite na naš kanal kako biste uredno dobijali obaveštenje o lekcijama koje izbacujemo. To je to za sada, vidimo se u nekom narednom videu. Pozdrav i sve najbolje!